Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač. Vlasenica, Milićić, Bratunac, Srebrenica, Zvornik. Are you ready? Yeah! Magic Info. U akciji dobrovoljnog darivanja krvi u Milićima prikupljeno je 26 doza dragocjene tečnosti. Jovana Petković iz opštinske organizacije Crvenog krsta Milići kaže da se za akciju prijavilo 43 građana, a 26 ih je moglo darovati krv, od toga 11 punoljetnih srednjoškolaca. Imamo jako veliki odziv i građana i učenika koji su eto spremni da daruju svoju dragocjenu tečnost i da pomognu ovoj akciji, da budu humani. Ovo je prva akcija Crvenog krsta ove godine, a 11. po redu od kako mi sarađujemo sa srednjoškolskim centrom Milutin Milanković, tako da se nadam da ćemo i u budućnosti imati dosta prilika da sarađujemo sa njima, jer su nam oni jako bitni i jako su nam potrebni, što da budu humani, što da eto svoju tečnost nekome daruju i pomognu u svakom slučaju. Momčilo Milaković redovno podržava srednjoškolce u organizovanju akcije dobrovoljnog darivanja krvi. Dajem krv treći put. Da li je to sve u okviru ove akcije koja se organizuje u školi ili ste možda i van škole? Van škole nisam, samo akcija u školi. I što mislite o ovoj aktivnosti? Pa super, treba. Dejan Dragić, maturant, danas se upisao u knjigu dobrovoljnih davalaca. Prvi put dajem krv i drago mi je što učestvujem u ovoj akciji, što dobro vam dajem krv. Eto. Kako iskustvo ima, kako evo sad osjećaš, znači nema straha? A nema, kakav strah. Da ima strah, ne bi se prijavio. Podršku učenicima dao je i direktor srednjoškolskog centra u Milićima, Marko Golić. Naš mali gest svakako će nekome biti od velike pomoći i od značaja. Ovo je inače naša već tradicija više od 10 godina, tako da mi nastavljamo po starom dobrom programu, tako da svake godine sprovodimo ovu akciju dobrovoljnog davanja krvi u kojoj se uključuju učenici koji su naravno punoljetni, mahom i građani, svako ko dobrovoljno želi da da krv. Srednjoškolka Vedrana Erić, član opštinske organizacije Crvenog krsta Milići, ističe da je darovanje krvi jedan od najhumanijih ljudskih gestova. Jer samo čovjek je izvor krvi i samo čovjek može da pomogne drugom čovjeku tako što će darivati krv, tako da pozivam sve građane da se u buduće prijave na akcije dobrovoljnog davanja krvi i da tako spasu nečiji život. Naše malo nekome veoma znači, tako da budemo humani, kap krvi, da budemo prvi. Akcija dobrovoljnog darivanja krvi provedena je u saradnji sa službom za transfuziju krvi Zvornik. Doktor Vladimir Dražić, šef službe, kaže da su zadovoljni akcijom u Milićima. Odziv u Milićima je uvijek dobar, zadovoljni smo akcijom i to će nam pomoći da rezerve u narednom periodu krvi bude na zadovoljavajućem nivou. Kako su rezerve? Trenutne su dobre jer imamo dosta sad akcija u martu i aprilu i nadamo se da ćemo barem do vaskršnjih praznika imati dobre rezerve. Gdje ste dosada bili i da najavimo naredne? Da, pa bili smo znači svuda, srednje škole u Zvorniku, Karakaju, bili smo u Bratuncu, policija imala svoju akciju, evo danas smo u Milićima, idemo još u Vlasenicu. Akcija dobrovoljnog darivanja krvi u Milićima provedena je pod sloganom Kap krvi da budemo prvi. Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač.